30-ak đaka osnovne škole Vladimir Perić-Valter osvojilo je jedno od prva tri mesta na nivou Zlatiborskog okruga ili na republičkom takmičenju. Mnogi od njih takmičili su se i ostvarili uspeh iz nekoliko predmeta. Učestvovala sam na republičkom takmičenju iz jezičke kulture, srpskog jezika i jezičke kulture, gde sam osvojila drugo mesto sa 18 bodova. Zadovoljna sam, jedino mi je bilo žao što ne postoji republičko takmičenje za moj razred, ali nadam se da ću sljedeće godine doći do republičkog nivoa i ja sam zadovoljna svojim uspehom. Ova školska godina mi je što se tiče takmičenja bila veoma uspešna. Prvo kalendarsko takmičenje bilo mi je iz književnosti i tu, pošto nije bilo školskog zbog malog broja učesnika, otišli smo direktno na opštinsko, tu sam osvojila drugo mesto i također na okružno koje se održavalo u Užicu sam osvojila drugo mesto iz književnosti. Naredna dva takmičenja koja su mi zapravo bila i najveći uspesi tokom ove godine i omogućili mi prolazak na republički nivo takmičenja jesu bili biologija i istorija. Iz biologije sam bila drugo mesto na okružnom takmičenju i imala sam odličan rezultat na republičkom takmičenju. Iz istorije sam bila treće mesto na okružnom takmičenju i na republičkom takmičenju sam bila peta. Da kažemo, hvalila su mi ta neka dva boda do tih zvaničnih mesta, ali sam imala odličan rezultat, 36 bodova od maksimalnih 40. Takmičila sam se iz srpskog, književnost i gramatika i takmičila sam se iz biologije. Iz gramatike sam postigla treće mesto na okružnom takmičenju, a iz književnosti sam osvojila drugo mesto na okružnom takmičenju i prošla sam na republičko. Na republičkom sam imala 15-20 bodova. Takođe iz biologije sam na okružnom takmičenju osvojila treće mesto, a na republičko takmičenje sam se plasirala, ali nisam mogla da odem zato što su se književnost i biologija poklopili. Najbolje uspehe sam ostvarila na takmičenju srpskog jezika, gde sam ostvarila drugo mesto na okružnom takmičenju, plasirala se na republičkom gde sam ostvarila 15 bodova, kao i iz biologije gde sam se također plasirala na republičkom i ostvarila 81 od 100 bodova. Također sam išla na okružno iz tehničkog gde sam bila četvrto mesto, od trećeg se računao prolaz. Takmičila sam se iz srpskog jezika, tu sam osvojila treće mesto na okružnom takmičenju. Odabrala sam taj predmet zato što nekako mi inspiriše i uživam dok radim njega. Ove godine sam učestvovala na takmičenju iz srpskog jezika. Na opštinskom takmičenju osvojila sam treće mesto, imala sam 16-20 bodova i na okružnom takmičenju osvojila sam drugo mesto, imala sam 17 bodova i veoma sam zadovoljna i ponosna na svoj uspeh. Učestvovala sam na takmičenju iz srpskog jezika. Osvojila sam prvo mesto sa 19 bodova. Učestvovala sam također i na okružnom takmičenju iz istorije. Tu, nažalost, nisam osvojila mesto. Bio sam prvo mesto na školskom takmičenju iz engleskog, treće mesto na opštinskom takmičenju engleskog i treće mesto na okružnom takmičenju engleskog. Takmičio sam to što da bi proširio svoje znanje. Đaci su istakli da su veliku pomoć i podršku za učešće na takmičenjima dobili od svojih predmetnih nastavnika i nastavnica, sa kojima su intenzivno radili na časovima dodatne i redovne nastave. Osvojene diplome ih, kažu, motivišu da nastave sa takmičenjima i što više prošire svoja znanja.